1.12.2012. u 12. Galerija satova i nakita Beric otvara svoje vrata svim ljubiteljima priznatih i poznatih brendova. Fosil, Sektor, Dona Karan, Svoč, Festina, Baldinini i mnogi drugi. Samo u subotu popust 10% na celokupan asortiman, kao i poklon za svakog kupca. Dvorska 14, Vršac. Subota, 1. decembar, tačno u podne. Vidimo se, Galerija Beric, satovi i nakit. Vaš vodič kroz vreme.